Naš sagovornik je Asmir Džafić, prvi pomoćnik Admira Ađema u stručnom štabu fudbalskog kluba Željezničar. Gospodine Džafiću, treći dan je priprema ovdje u Antaliji. Pa jeste, onaj, tri dana smo tu, radimo sve po planu kao od prvog dana. Igrači su, što se tiče pristupa treninzima, angažovani maksimalno, nemamo većih problema sa povredama, što je vrlo bitno, i tako da nadam se da ćemo nastaviti u ovom ritmu do kraja priprema. Sa šefom Ađemom ste zajedno igrali u Zagrebu, evo sad ste zajedno u stručnom štabu fudbalskog kluba Željezničar. Kakva je saradnja između vas dvojice? Pa saradnja je između nas dvojice kao i između čitavog stručnog štaba na vrlo visokom nivou. Mi smo naravno svi tu da provodimo Ađemove zamisli, da mu budemo, znači, puna podrška, i od nas ima, znači, 100% odanost i privrženost radu poslu. Atmosfera u ekipi je odlična. Da li to može biti jedan od preduslova za plavo proljeće? Pa naravno da može, to je jedan od bitnijih faktora, znači kad imate dobru ekipu, kad je atmosfera dobra, kad svi okrenuti ka istom cilju, vrijedno rade, i nadam se da ćemo nastaviti na proljeće isto kao što smo završili ovu prvu polusezonu. Ove polusezone ste dali priliku mladim igračima da pokažu šta mogu u seniorskoj konkurenciji, a oni su to iskoristili na najbolji mogući način. Jesu, i nadam se da će nastaviti tako i sljedeći dio sezone, a mislim da šef računa maksimalno na njih i vjerujem da će imati veću minutažu nego što su imali do sada. Da li ste zadovoljni sa trenutnim igračkim kadrom? Pa jesmo, mi smo doveli igrače, one koje smo planirali, zacrtali. Znači, kao što smo bili govorili, nećemo dovoditi igrače samo reda radi. Mislim da smo doveli igrače koji mogu donijeti neku veću prevagu u našu korist, i nadam se da će opravdati povjerenje šefa stručnog štaba. Na pripremama zbog reprezentativnih obaveza su Goran Zakarić i Daniel Graovac. Da li će to stvarati probleme u uigravanju ekipe? Pa sigurno da će nam nedostajati, ali mislim da neće se odstupati puno od onoga što se radilo u prvi dio sezone, a oni to dobro znaju šta se od njih zahtijevalo, tako da mislim da se taj izostanak neće osjetiti u nastavku prvenstva. Da li vam je žao što je završen jesenji dio sezone, s obzirom da je Željezničar dominirao na kraju sa 6 uzastopnih pobjeda? Pa, naravno da bi bilo dobro da se nastavilo. Kad ekipa ide uzlaznom putanjom, onda to treba iskoristiti maksimalno, i svaku utakmicu koja je bila pred nama, mi smo stvarno dali svoj maksimum i to je na kraju donijelo rezultat. Ali šta je tu je, mislim, sezona ne može trajati 12 mjeseci bez prestanka, igračima je potreban odmor, ali ne sumnjam da će ovi momci dati sve od sebe da krenemo tamo gdje smo stali na jesenskom dijelu sezone. Željezničar na proljeće ide na dva fronta. Da li ova ekipa ima snage i karaktera da istu završi sa uspjehom? Pa mislim da ima, bit će dosta teško, međutim bit će teško i drugim ekipama. Tako, ali da mislim da mi možemo uz rad koji smo do sada imali, i ako bi to podigli na jedan malo veći nivo, i da damo sve od sebe, i potrudit ćemo se sigurno da na oba fronta pokušamo osvojiti oba trofeja. Koliko vam znači podrška navijača koji vas prati na svakoj utakmici? I da li je taj huk sa tribina vjetar u leđa u odlučujućim trenucima susreta? Pa naravno da podrška navijača znači puno svakom klubu, pogotovo nama. Mislim da i kad ne ide, to se moglo vidjeti dobro u zadnjoj utakmici jesenskog dijela protiv Radnika, kad je ekipa evidentno bila i pala i dosta umorna od utakmica koje smo imali, teških terena, ali mislim da je onaj huk i podrška navijača koji smo imali dali dodatni impuls našoj ekipi, i da smo na kraju uz njihovu pomoć i ostvarili vrlo važnu pobjedu. I za kraj razgovora, vaša poruka za vjerne navijače fudbalskog kluba Željezničar? Pa ništa, nadam se da će nas nastaviti podržavati i u još većem broju, i da nam pomognu da zajedno dođemo do zajedničkog cilja. Gospodine Džafiću, hvala vam na odvojenom vremenu i razgovor za 192.1 TV. Hvala vama.